الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول لقوم الكافرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، Neka je neizmjena hvala Allahu subhanahu wa ta'ala na svim nimetima i blagodatima što ih je podario ljudskom rodu. Neka mu je neizmjena hvala na uputi Kur'an i Kerima časnog što ga posla preko svog posljednjeg Božijeg poslanika miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Neka su najljepši i najpotpuniji salavati i salami na njega, njegovu časnu porodicu, vrla ashabi i sve one koji slijede njegov put do sudnjega dana. Do sudnjega dana, Allahumma amin. Boga Allah uputi na pravi put, nikomu ne može ukazati na stranu putu. A koga Allah ostavi u zabludi, nikomu ne može ukazati na pravi put. Svjedočimo da nema drugog Boga koji zaslužuje istinski da bude obožavan osim Allah subhanahu wa ta'ala. I svjedočimo da je Muhammed Boži rob i Boži poslanik. O vi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako osim kao pravi vjernici. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'an Kerimu kaže: Al-hakumu takathu hatta zurtumu l-maqabir. Allah subhanahu wa ta'ala u prijevu značenja kaže: Al-hakumu takathu, zaokupljava vas nastojanje da što i učni budete, hatta zurtumu l-maqabir, sve do grobove svoje ne naselite. Da bi u zadnjem ajetu Allah subhanahu wa ta'ala ove sure rekao: Thumma latus'alunna yawmaydin 'anil na'im. A zatim ćete za sladak život, za svoje nimete, bez blagodati biti pitani. Danas ćemo iskoristiti priliku da uzmemo pouku i poruku ovih ajeta, ove plemenite sure. Što nam na značenju ove sure daje i sljedeća sura, kako mu fesiri kažu da je sve u Kur'anu povezano, a nakon ove sure jeste sura Wal Asr, kada se Allah subhanahu wa ta'ala zaklinje vremenom, što nam doista govori o prolaznosti ovog dunjaluka. I doista vjernik, pametan musliman, ne smije olako uzeti ovo zdravo za gotovo, već treba dobro razmisliti o ovim poukama i porukama. I doista, draga braćo, ljudi gaze zemlju. Ljudi gaze zemlju u kojoj su prije ukopali svoje najdraže, svoje najmilije, međutim nisu uzeli pouku. Doista ćemo naći da djeca ukopaju svoga oca, zatrpaju ga i vrate se svojim dunjaluškom životu, međutim nisu uzeli pouku i poruku. Pa ćemo naći, dragi brate, da kada bude dženaza namaz, da se narod okupi, pa ćemo naći jednu dobru skupinu ljudi vjernika koja se, znači, skloni sa strane džamije ili stane ispred džamije pri ulazu na ulaz džamije, ne klanjajući dženazu, a gledajući svojim očima isti scenariju koji ih kasnije čeka. Doista je, braćo, to pogubno za svija nas kao zajednicu, a pogotovo za te ljude. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Doista kada bi se čovjeku dala dolina zlata, on bi poželio drugu dolinu. Zato ćemo naći, dragi brate, ljude koji se natječu u izgradnji velikih zgrada, u izgradnji prostranih kuća koji nisu potrebni. Zatim ćemo naći ljude koji kupuju skupocjena auta, tj. Automobile, pa pod izgovorom da je ovaj ljepši, ovaj noviji, ovaj udobniji. Međutim, lažu sami sebe. Doista je to zato što je dunjaluk ušao u njihova srca. Ljubav prema dunjaluku je ušla u njihova srca. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: Kada čovjek ostari, doista dvije osobine ostaju kod njega, a to je nada u život i pohlepa za ovim svijetom. Zato, dragi brate, znaj, što više ti Allah subhanahu wa ta'ala podari blagodati, toliko će za to biti pitan. Jer doista slijepac neće biti pitan za blagodat vida, dok će onaj koji ima vid biti pitan. Zato svaku blagodat koju ti Allah podari, bit ćeš pitan na sudnjem danu.
kako to Allah i rekao u ovom zadnjem ajetu sure At-Takasur. Zato, dragi brate, vodi računa. Nije samo iskušenje musibet kad te zadesi, već iskušenje i ono kada ti Allah subhanahu wa ta'ala podari blagodat, da vidi da li ćeš ti biti zahvalan ili ćeš biti od onih koji su nemarni. Zato ćeš za sve biti pitan. Kako je došlo u hadisu kada jedne prilike Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem iziše u mrtvoj noći, pa je susreo Ebu Bekra, pa mu pitao: o Ebu Bekre, šta te to izvelo vani u ovoj mrtvoj noći? A on je rekao: o Allahu poslaniče, izvelo me ono što izvelo i tebe, a to je glad. Pa su nastavili dalje pa su ugledali Omera radijallahu ta'ala anhu, pa je pitao Allahu poslanik Omera isto pitanje što je Omer rekao da ga izvela glad. Subhanallah, trojica najboljih ljudi na dunjaluku, a bili su gladni. A ja i ti, brati dragi, ne zanoćimo, a da nam trbusi nisu, tj. Da nam trbus nije sik. I dalje nastavlja Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadis, pa kaže: pa smo prošli pored kuće jednog ensarije, na što nas je pozvao. Pa kada su ušli, ovaj ensarije je vidio zbog čega su izašli, pa im je pripremio jedno bravče, zaklao i donio im ješinu sa vodom. Pa nakon što su pojeli i nakon što su se dobro napili, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: nadam se da zbog ovoga nećemo biti pitanje na sudnjemu danu. Pa Omer vidno uznemiren kaže: ja Rasulallah, zar ćemo biti pitani zbog utjeja vode čiste pitke? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: doista za svaku blagodat ti je Allah dao ćeš biti pitan, osim u tri slučaja. A to je za hranu, to je vodu koju si popio, pa je stvariš. Zatim za odeću koju si obukao pa podereš, zatim, dragi brate, za novac koji si zaradio pa utrošiš na Allahom subhanahu wa ta'ala. I doista, dragi brate, znaj da je primjer ovog dunjaluškog života poput primjera supermarketa. Kada uđeš u ogromni supermarket, mnogi proizvodi su na izlogu, mnogo što se nudi. I ti, ako se malo zaneseš, kreneš da uzimaš redom sve što ti se sviđa, međutim, na izlazu te čeka kasa i račun koji moraš da platiš. Isto tako i sa životom. Ukoliko budeš uzimao dunjaločkih dobara i ljepota sve ono što ti ne pripada, sve ono što ti ne treba, doista ćeš doći u situaciji kada ćeš morati džavab, to je odgovor dati za sve to. U jedne prilike Harun ar-Rashid pozvao Ibn Semaka, čovjeka koji mu je bio sluga. Pa Ibn Semak ušao kod njega, na što mu je Harun ar-Rashid rekao da ga je zvao da mu ponudi vode. Pa mu Ibn Semak prinio čašu vode, pa kada je krenuo da popije Harun ar-Rashid, vladar muslimana u to doba, kaže mu Ibn Semak: tako ti Allaha, koliko bi ti dao svoga imetka, svoje bogatstvo, svoje vlasti, da popiješ ovu vodu, na što mu je Harun ar-Rashid rekao: dao bi pola svojeg imetka, pola svoje vlasti. To, draga braćo, nije to država u današnje vrijeme, već je to država od Španije pa do granica sa Kinom, koliko je vladao Harun ar-Rashid tom državom, tom teritorijom. Pa kaže: za ispijanje čaše vode bi dao pola svog imetka. Pa nakon što je popio Ibn Semak, mudri čovjek kaže: a koliko bi sada dao da imaš po teškoći da ne možeš to da izbaciš iz sebe? Na što mu Harun ar-Rashid kaže: dao bi i drugu polovinu svog imetka. Pa kaže Ibn Semak: jadno je ono, to je to je jadno za što se ljudi natuču. Hoće kazati Semak: o ljudi, vodite računa da ono što prolazi nije ono što vama treba da zaokupira pažnju. I zato ćemo naći, dragi brate, da ljudi se mnogo, mnogo svađaju i mnogo razmišljaju i teže prema dunjalučkim dobrima, prema dunjalučkim ljepotama, a zaboravljaju ahiret. I mi ovdje, draga braćo, ne kažemo da čovjek ne treba imati lijepu kuću i da ne treba voziti dobro auto. Ne, nasuprot toga, kažemo da u njegovom srcu ne treba da stanuje dunjaluk. Jedne prilike Ahmed ibn Kajs vidio čovjeka koji drži u svojoj ruci dirhem. Dirhem u to doba je bio srebrnjak. Pa mu je rekao: čiji je ovo dirhem? Na što mu on rekao: ovo je moj dirhem. Na što mu je Ahmed ibn Kajs rekao: doista, ukoliko ga potrošiš, želeći time nagradu ili da dostigneš zahvalnost prema Allahu subhanahu wa ta'ala, doista je tvoj. U suprotnom, on pripada drugima, pa je citirao pjesnika kada je rekao: ti si imetkov dok ga čuvaš, a imetak je tvoj dok ga potrošiš. Aludirajući na to, na hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad jedne prilike kad su zaklali ovcu, pa je upitao poslanika Ajšu šta je ostalo od te ovce.
da je Aisha radijallahu ta'ala anha rekla, ostala je samo plećka. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ne. Znači, sve nam je drugo ostalo osim plećke. To jest, ono što smo podijelili, doista ćemo to naći na sudnjemu danu. Isto tako, draga braćo, o prolaznosti ovog dunjaluka, kako ju upućuju ovi ajeti, jesu prijašnje generacije. To dobro znaju naši djedovi, naše nane. Pitajte njih kakve su te kuće u kojoj su oni boravili. Pitajte kakva su prijevozna sredstva bili. Pa pogledajte da li je od prijašnjih generacija, od prije 100 godina niko ostao. 120 i nema više. Pa zar je to ono što čovjek treba da žudi i da se bori? I doista, dragi brate, znaj da Allah subhanahu wa ta'ala će te pitati za sve ono što u životu radiš. Jedne prilike jedan pobožnjak iskopao kabor pored svoje kuće, pa kada su ga upitali zbog čega to radiš, on je rekao, s vremena vrijeme da legnem u taj kabor, poznata predaja. Legnem u taj kabor i pitam svoju dušu, o dušo, šta želiš sad iz ovog kabora? Kada bi tamo osvrtio šta bi ti poželjela, pa on kaže sam sebi, odgovara, doista bi voljela da se vratim u dunjalu, da činim dobra djela. Pa on ustane iz kabora i kaže, o dušo, data ti još jedna šansa, pa iskoristi. Zato, dragi brate, znaj da Allah subhanahu wa ta'ala moti na tebe. I ukoliko ti neko učini dobro, a Allahovo dobro je neizmjerno, onda očekujemo od tebe da budeš odgovoran prema tome. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam je učio poznatu dobu. Allahumma la taj'al ad-dunja akbar hamina. Gospodaru Allahu naš, ne dozvoli da dunjaluk bude naša najveća briga. Zato, dragi brate, vodi računa da dunjaluk ne bude naša najveća briga. Vodi računa kada radiš neki posao, da te taj posao i ta želja i ta ljepota dunjalučka ne odvedu sa puta, da te ne odvrate sa sjećanje na Allaha i spominjanja Allaha. Pa naći ćemo današnjem vaktu da ima ljudi, dragi brate, koji zbog posla kasne na namaz. Čak ima ljudi mnogo više koji uopšte namaz nabavljaju pod izgovorom da je farz raditi. Pazi, dragi brate, i klanjati. Pa izmiri ono što te Allah duži. Ispoštuj, pa će ti Allah dati mnogo, mnogo više. Zato je žalosno, dragi brate, da se nazivamo muslimanima, a da to u svom životu malo, malo se prikazuje i vidi. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da vas sačuva, da nam podari, da budemo od onih koji će se sjećati ahireta i da budemo od onih koji će raditi za njega, a da nam dunjalu bude u ruci, a nikako u srcu, jer Ali ibn Talib radijallahu ta'ala kaže, doista i dunjalu i ahiret imaju svoju djecu, pa vi budite djeca ahireta i natječite se u tome, a nikako u dunjalu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين أن أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله وأصلي وأسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام